Otkako je u Belu kuću ušla Ana Čurčić, tenzija u zadruzi je nikad veća. Samo jedan vikend nakon što je ušla bivša nevenčana supruga Zvezdana Slavničar, regularna takmičarka šeste sezone postala je i Charmaine Soraya, a kako je najavljeno iz produkcije, večeras će Bela kuća postati bogatija za još jednog člana. Još uvek nije otkriveno ko će ove noći ući u šestu sezonu Zadruge, a ako je suditi po komentarima i željama milionskog auditorijuma, to bi bio Zoran Moka Slavnić, Zvezdanov otac i naš proslavljeni košarkaš. Večeras u 22 časa nakon nominacija održat će se im vanredno ubacivanje, pa ćemo vrlo brzo saznati ko će se zaista useliti u Belu kuću.